da nama je veliko zadovoljstvo što naša kompanija, velika kompanija, nas je pozvala da prisustvujemo događaju. Mi smo tu sa tri simulatora, simulator čelnog sudara, simulator preletanja vozila i simulator vožnje u pijanom stanju. Cilj je podizanje svijesti građana, znači o važnosti tog sigurnosnog pojasa koji ima veliku ulogu u spašavanju ljudskih života u saobraćajnim nezgodama. Zbog neporišćenja sigurnosnog pojasa preko 100 građana pogine na putevima Republike Srbije na godišnjem nivou. Tu je također simulator vožnje u pijanom stanju, gdje građani mogu da osete, znači, koliko alkohol utiče na percepciju, odnosno koliko negativno utiče na vožnju, odnosno na nastanak same saobraćajne nezgode.